U selima Kikinske opštine samodoprinose u kontinuitetu izdvaja već 50 godina. Aktuelni, uvedene na referendumu pre 5 godina, ističe krajem decembra, pa su na osnovu jednoglasno donete skupštinske odluke u svih 9 sela raspisani novi referendumi. Tokom 8 dana, od 14. do 21. decembra, birališta će biti otvorena od 8 do 18 sati. Da bi samodoprinos bio izglasan, potrebno je da se za njegovo ponovno uvođenje izjasni više od polovine ukupnog broja upisanih birača. Ova sredstva namenjena su održavanju i izgradnji infrastrukture, finansiranju tekućih aktivnosti mesnih zajednica, pomoći udruženjima građana, razvoju sporta i kulture. Došli smo pred jedan veliki izazov i za sve građane i za mesne zajednice, gde treba da odlučimo da ćemo se razvijati i dalje na ovakav način i da ćemo živjeti od tih prihoda koliko smo ostvarivali od samodoprinosa ili ne. Treba da znamo da samodoprinos kao institucija, mada mnogi kažu da je to prevaziđeno, ja bi sa njima se ne bi složio, funkcioniše od oslobođenja na ovamo. Pravo glasanja na referendumu imaju sva lica sa biračkim pravom, čije je prebivalište na teritoriji mesne zajednice, ali i oni koji na tom području imaju nepokretnu imovinu. Član opštinskog veća Imre Kabok kaže da su predstavnici lokalne samouprave imali u vidu tešku ekonomsku situaciju, pa su predviđene manje stope plaćanja samodoprinosa nego ranije. On ukazuje na važnost ove vrste solidarnog izdvajanja i očekuje pozitivan ishod glasanja u svih 9 sela. Jer samim tim ćemo obezbediti jedan kontinuitet u razvoju sela, svih sela u našoj opštini, gde i pored kritike što dobijemo, moramo reći da dobijemo i priznanja od drugih koji dolaze iz drugih sredina da smo mi u Kikinskoj opštini dosta toga uradili po mesnim zajednicama. To je vidljivo, opipljivo. I ono što zavisi od nas, mi ćemo učiniti sve da građani ostaju i da žive jednim kvalitetnim životom po selima. Ono što ne zavisi od nas, to je svakako otvaranje novih radnih mesta. Odlukom lokalne skupštine predviđeno je da se samodoprinos uvodi za period od narednih 5 godina i da se plaća u visini od 2% od neto zarade. Tako će zaposleni sa platom od 30.000 dinara za samodoprinos, ukoliko bude izglasan, izdvajati 600 dinara mesečno. Za penzionere je stopa niža, iznosi 1%. Međutim, kako penzioneri po ustavu nemaju dužnost plaćanja samodoprinosa, oni se za to, ukoliko žele da doprinesu, nakon referenduma izjašnjavaju posebnom pisanom saglasnošću. Poljoprivrednicima će se sredstva obračunavati po osnovu katastarskog prihoda, a preduzetnicima na neto prihode od obavljanja samostalne delatnosti. U proteklih 5 godina u Kikinskim selima je na osnovu samodoprinosa izdvojeno ukupno 127 miliona dinara. Održavanje referenduma o samodoprinosu u gradu opštinski čelnici najavljuju za proleće iduće godine.